A'udhu billahi minesh-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. U današnjem kratkom izlaganju ću da govorim nešto malo o depresiji. Depresija je raširena, opaka bolest svjetskih dimenzija. Govorit ću o tome šta je depresija, definicija depresije, uzroci i posljedice. Zatim, da li Islam ima rješenje za ovu opaku i raširenu bolest? Pa evo da krenemo odmah sa depresijom, definicijom ove opake bolesti. Depresija je patološko stanje tuge gdje dolazi do poremećaja emocija. Drugim riječima rečeno, to je jedno duševno stanje gdje osoba pada u jednu veliku tugu, pasivnost, gdje osjeća averziju prema bilo kakvoj aktivnosti. Šta može da prouzrokuje depresiju? Obično depresiju prouzrokuje jedan ili više događaja od tragičnih događaja u životu osobe iz kojih je teško da izađe. Pa na primjer može se desiti, evo jedan primjer, da osobi umru djeca, poginu ili presele na ahiret iz bilo kog razloga i roditeljima je doista teško da izađu iz toga stanja. Može da se desi da izgube imetak, može da se desi da izgube poziciju neku koju su imali, ugled, poziciju, čast koju su imali na ovome svijetu. Razloga da padnemo u depresivno stanje je doista veliki bezbroj. I koje su posljedice? Kao što sam već ranije rekla, posljedice su nemarnost, nezainteresovanost, osjećaj suvišnosti, da nas niko ne treba, da nas niko ne voli, da ne možemo da doprinesemo više ni sebi, ni svojoj familiji, ni svome društvu, beskorisnost. I tako da s vremenom osoba jedino rješenje i izlaz iz te situacije vidi u samoubistvu od uzimanja sebi života. I to je evo i razlog što sam ja odlučila da napravim ovaj kratki video, da pokrenem konverzaciju među našim imamima, među našim govornicima, dajama, profesorima, da se malo više govori o ovoj opakoj bolesti koja je se raširila i među našim Bošnjacima, evo ovdje u Sjedinjenim Američkim Državama. Naime, prije neki dan sam posjetila jedan naš džemat gdje sam saznala od naših džematliki, bošnjakinja, muslimanki, da je jedna naša vrijedna, divna žena izvršila samoubistvo nakon što su joj djeca krenula, kako mi to imamo običaj da kažemo, krivim putem. Ona je izgubila kontrolu nad djecom kao što mnogi gubimo, evo koji se nalazimo u Americi ili negdje u dijaspori, a nije bolja situacija ni u Bosni. I onda jadni roditelji od tuge, sramote i više ne znam ni kojeg osjećaja jedinu soluciju nalaze u tome da oduzmu sebi život, što naravno kao muslimani nikako to ne bi smjeli da uopšte razmišljamo o tome. Prvo treba da se vratimo i da znamo kakva je uloga naša na ovome svijetu. Allah subhanahu wa ta'ala nas je stvorio prvenstveno ljude i džine da ga obožavaju, da ga slave. Znači to je naša prva funkcija, misija na ovome svijetu. Od samog rođenja došli smo bez išta. Kad umiremo, sa sobom ne nosimo ništa. Ono od rođenja do smrti što nam je Allah dželešanu dao, da se radilo o djeci, imetku, počasti nekoj, privilegijama koje uživamo u društvu, to je sve od Allaha dželešanu i Allah subhanahu wa ta'ala nas upozorava u Kur'anu da će nas stavljati na iskušenja, da će nam oduzimati to što nam je dao, jer to svakako nije naše. Tako da se u jednom ajetu kaže da će nas Allah stavljati u iskušenje sa neimaštinom, zatim oduzimat će nam sa našom djecom, oduzimat će nam bogatstva ili meta koji nam je dao.
Veoma je važno da svi, evo i vi i ja, da razumijemo da je sve od Allaha dželešanu. Ništa sa sobom nismo donijeli kad smo došli na ovaj svijet kao male bebe i ništa sa sobom nećemo ponijeti kad napustimo ovaj svijet osim naših dobrih djela. Sve ostalo je Allahovo i sve se njemu vraća. Pitanje, da li je depresija bolest koja se ne može prevazići, da li je to permanentno stanje, jednom kada dobijemo ili padnemo u depresiju i moramo tako ostati, ili je to privremeno stanje s koga možemo da iziđemo. Ovdje odmah da kažem, osobe koje imaju depresiju i nalaze se u depresivnom stanju već nekoliko godina, obavezno da se jave i da zatraže pomoć od stručnih ljudi, doktora koji su završavali škole kako bi naučili i trenirali se da pomognu drugim osobama. Za sve ostale nas koji se nalaze i koji će se nalaziti ili su se nalazili u nekom depresivnom stanju, ja ću da pokušam da kroz primjer Muhameda sallallahu alejhi ve sellem da ukažem i vama i sebi kako da izađemo najbolje iz ovog stanja. Depresija je bolest svjetskih razmjera i evo samo da kažem od broja stanovnika koji je blizu 8 biliona, mada još nije dostiglo taj broj, dostiće prema prognozi Ujedinjenih nacija 2023. godine. Trenutno 270 miliona boluje ili ima neki vid ili neku vrstu depresije. S obzirom da se zna da mnogi ljudi na svijetu nemaju dostupa ili pristupa bilo kakvoj medicinskoj pomoći i nisu mogli da traže ili da zatraže pomoć od doktora po pitanju ove bolesti, ovaj broj od 270 miliona slobodno možemo duplirati. Prema statistici Ujedinjenih nacija, svaki 40 sekundi jedna osoba od posljedica depresije uzima sebi život. Znači, evo, svaki 40 sekundi u svijetu se ubija po jedna osoba. Trenutno u Americi, prema podacima od 2019. godine, živi 328 miliona stanovnika. Od tih 328 miliona imamo 17 miliona oboljelih od depresije. E sad, ovdje je važno napomenuti, 50 miliona ljudi prošle godine, 2019. nije imalo zdravstveno liječenje, što znači da 50 miliona nije moglo ni da zatraži pomoć. Tako da i ovaj broj 17 miliona slobodno možemo da zaokružimo najmanje na 20 miliona. Od tih imamo možda 15% djece ili omladine od 15 do 24 godine. To su godine, to je period kada djeca, omladina ne vidi rješenje svojih trenutnih izazova ili problema ni u čemu drugom nego samoubojstvo. Tako da se dešava da dosta omladine izvršava samoubojstvo ovdje u Americi. Među njima, nažalost, nalazi se i dosta veliki broj naših Bošnjaka. Tako da vidimo kako je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rješavao svoje probleme kada je zapao u jednu tugu ili kad ga je Allah dželešanu stavljao u iskušenje. Naime, nakon objave, kada je melek Džibril prenio ili dostavio objavu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i kada je trebalo vremena Muhammedu alejhi selamu da on razumije da je on izabran od Allaha dželešanu da bude Božji poslanik. Inače, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je osoba koja je najčasnija, najodabranija, koja je ikada ili će ikada hodati po ovoj zemlji, ali ipak Allah subhanahu wa ta'ala ga je stavljao na iskušenja. I evo, nakon prve objave uslijedili su objavljeno još nekoliko sura i nakon tih prvih objava došlo je do prekida objave. Tako da 6 mjeseci Muhammed alejhi selam nije čuo
ništa više od Allaha Đelešanu nije Melek Džibril nije donosio nikakvu objavu, čak nije ni sanjao ništa što bi mu moglo dati neku povezanost ili vezu sa Allahom Đelešanu. Tako jednog dana kada je izašao napolje, žena Ebu Leheba ga je vidjela i rekla je: šta je Muhamede? Nema više, ništa ne čujemo od tvog Kur'ana, sigurno te i tvoj šeitan zaboravio. Estagfirullah. Vidite, riječi koje izgovaramo jedni drugima imaju značenje. I tako evo i riječi od ove žene su pogodile još više Muhameda a.s. tako da je se on onako skrhan, nesretan, tužan, ponovo vratio kući, počeo je se preispitivati šta je se desilo, zašto je doista Allah Đelešanu ga zaboravio, zašto više ne dobija objavu, gdje je pogriješio, da li je se Allah Đelešanu naljutio na njega. I Allah subhanahu wa ta'ala je objavio suru Ad-Duha. Sura Ad-Duha je 93. sura u Kur'anu, ima 11 ajeta, a glasi: Bismillahirrahmanirrahim, Wad-Duha, wal-lejli idha sađa, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Što u prijevodu znači Ad-Duha, znači jutro. Tako mi jutra i noći kada se utiša. Sad ovdje vidimo jutro. Šta simbolizira jutro? Jutro simbolizira novi napredak, novi početak. Zaboravi što je se desilo u prošlosti. Ne razmišljaj o izazovima, problemima, nego se skoncentriši, razmišljaj, planiraj da ideš u nove pohode, u novi dan. I onda se spominje i noći kada se utiša. I ovdje je važno napomenuti da osobe kada padnu u stanje depresije, oni zamijene noć za dan, a dan za noć, što znači spavaju u toku dana, a u toku noći su budni. I ovdje Allah Đelešanu kaže: jutro je, probudi se, idi u novi život, a noć ostavi da za smiraj, za spavanje. Gospodar tvoj nije te napustio niti omrznio. Ovdje, kao što sam već rekla, da jedna karakteristika osoba koje padnu u depresiju upravo to da se osjećaju nekorisno, da ih niko ne voli, niko ih ne želi, nisu dobro došli ni u porodici, ni u društvu. Od Allah Đelešanu kaže Muhammedu a.s. Gospodar tvoj nije te zaboravio niti omrznio. A poznato je, mada moram da istaknem da je sura specijalno poslata Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem da ga utješi, da mu Allah Đelešanu kaže da nije zaboravljen, da ga još uvijek voli. Ali znamo kroz hadise da Allah subhanahu wa ta'ala voli nas, isto robove svoje, više nego što majka voli svoje dijete. Pa se dalje kaže: وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى. Onaj svijet je zaista bolji za tebe od ovog svijeta, a gospodar tvoj će tebi sigurno dati pa ćeš zadovoljan biti. Sad ovdje je veoma važno napomenuti da upravo sam rekla, mi padamo najčešće u depresivno stanje onog momenta kada nam Allah subhanahu wa ta'ala oduzme ono što nam je dao. Ovdje se osigurava i govori Muhammedu a.s. kroz njega i nama svima da nam je onaj svijet ipak bolji. Ako nam je nešto Allah subhanahu wa ta'ala oduzeo, on će to nadoknaditi, ako ne na ovome svijetu, hoće ako Bog da na budućem svijetu. I onda se kaže وَوَجَدَكَ ضَالًا فَهَدَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. Pa se govori Muhammedu a.s. zar nisi siroče bio, pa ti je on utočište pružio i za pravu vjeru nisi znao, pa te je na pravi put uputio i siromah si bio, pa te imućnim učinio. Zato siroče ne ucvili, na prosjaka ne podvikni i o blagodati gospodara svoga kazuj. Ovdje se posjeća Muhammed a.s. da je bio siroče, pa je Allah Đelešanu odabrao ljude koji će se brinuti o njemu. Zatim da nije znao šta je prava vjera.
Vidite da nam ništa Allah dželešanu više nije dao kroz život je velika i najveća nagrada i odabranost je to što smo mi od ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i što pripadamo islamu. Dao nam je vjeru islam. Evo ovdje po Americi gledam poznate ličnosti. Ljudi traže pravu vjeru, pa sad danas je prešao na jednu vjeru, pa sutra na drugu, pa na treću, non stop traže nešto da zadovolje dušu. Mi smo rođeni u islamu, samo trebamo se držati principa i propisa koje nam je Allah dao, naredio, a da se klonemo svega što nam je zabranio i ako Bog da kao tako, bit ćemo na pravom putu, imat ćemo dugi sretan život. I onda se uglavnom kaže da trebamo, ako ništa drugo ne možemo da uradimo, evo nađemo siroče, jetima, osobu koja treba pomoć, pa ako joj ne možemo pomoći nešto materijalno, možemo da pogladimo po glavi, možemo reći lijepu riječ. Ako neko od nas traži prosjak, ako mu i ne možemo pomoći, pa nemoj da ga vrijeđamo, nemoj da vičemo na njega. I onda se govori وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, da govorimo o blagodatima Allaha dželešanu. Ovo je važan psihološki moment, da se ne koncentrišemo na negativnosti, nego da se koncentrišemo na pozitivnosti, na blagodate koje nam je Allah dželešanu dao. Ukratko rečeno, ako se desi da nas Allah dželešanu stavi u neko iskušenje koje nam izaziva tugu, koje nam izaziva pasivnost, koje nam izaziva misli da nema izlaza iz takvog stanja, važno je da se vratimo vjeri, da klanjamo jer će nam vjera dati smiraj naše duše, da će nam sreću, zatim da učimo i slušamo Kur'an jer time ćemo hraniti našu dušu, da zikrimo što više, da uzimamo abdest jer tako ćemo sprati naše grijehe i posebno evo da učimo suru Ed-Duha. Nadam se da ste nešto naučili novo iz ovog mog kratkog izlaganja. Ako jeste, molim vas podijelite sa svojim prijateljima. Toliko za sada. Assalamu alaikum wa rahmetullah.